Pokrajinski sekretar za socijalnu politiku, demografiju i ravnopravnost polova Predrag Vuletić posetio je danas gerontološki centar Subotica u koji je pokrajinska vlada u prethodnom periodu uložila više od 7 miliona dinara. Naknada za ličnog pratioca i personalnog asistenta povećana je sa 8 na 10 hiljada dinara, rekao je Ilija Đukanović, član gradskog veća zadužen za socijalnu zaštitu. Na okruglom stolu pod nazivom Duvani mladi istaknut je podatak da su 10% učenika starijih razreda osnovne škole u našoj zemlji pušači, dok se taj procenat povećava na 25% kod učenika u prvom razredu srednje škole. Muški odbojkaški klub Spartak pokrenuo je školu odbojke. Kade i tuš kabine vaših snova. Sve za vaše kupatilo. Vodovod i kanalizaciju na jednom mestu. Posetite salon kupatila Fontana. Čeka vas kupatilo vaših snova. Fontana.rs ili 553-910. Dobroveče, poštovani gledaoci, ja sam Silvija Kozma, vi pratite Infoblok Jueko televizije. Pokrajinski sekretar za socijalnu politiku, demografiju i ravnopravnost polova Predrag Vuletić posetio je danas gerontološki centar Subotica u koji je pokrajinska vlada u prethodnom periodu uložila više od 7 miliona dinara. Prilikom posete gerontološkom centru pokrajinski sekretar Vuletić održao je radni sastanak sa predstavnicima ustanova socijalne zaštite u našem gradu sa ciljem sumiranja rezultata rada u prethodnoj godini. Gerontološki centar Subotica će tokom 2018. godine raditi na poboljšanju uslova protiv požarne zaštite i na pojačavanju elektroinstalacija. Kako je najavio vršilac dužnosti direktora ove ustanove, dr. Nenad Ivanišević, u ovoj godini biće realizovan projekat renoviranja gerontološkog kluba Centar 1 i biće započeto renoviranje doma za odrasla lica, za što je Kancelarija za javno ulaganje opredelila 25 miliona dinara. Osim toga, najavljeno je otvaranje 5 novih gerontoloških klubova i otvaranje Akademije za obuku negovatelja. Stvarljiva misija naše ideje, zahvaljujući gradu, pre svega i na inicijativu gradonačelnika, bit će otvoreno 5 novih gerontoloških klubova u prigradskim mesnim zajednicama, dakle Mišićevo, Tavankut, Stari Žednik, Palić i Ljutovo. To je ideja, dakle, da se otvore novi gerontološki klubovi u toku 2018. godine, a kroz evropski projekat, čije oznaku vidite ovde i gde će nam u gostima sledeće nedelje biti kolege iz Osijeka i iz Đakova, u gerontološkom klubu Centar 1, dakle u Petra Drapšina, bit će otvorena Evropska akademija za obuku negovatelja, prva takvog tipa, jer u ovom momentu nijedna obrazovna ustanova na teritoriji Republike Srbije nema obrazovanje za negovatelja. Grad Subotica je u 2018. godini opredelio 44 miliona dinara za usluge koje pruža gerontološki centar Subotica. Što se tiče ostalih ustanova socijalne zaštite, lokalna samouprava finansira dnevni boravak za decu i dnevni boravak za odrasle, za šta je u ovoj godini izdvojeno 17,5 miliona dinara. Novčana davanja u odnosu na 2017. godinu uvećena su za 5,8% i iznose 10 miliona 700.000 dinara. Ukupan budžet za socijalnu zaštitu i mere socijalne politike u 2018. godini iznosi 316 miliona 605 hiljada dinara, što je za 7% više u odnosu na 2017. godinu. Što se tiče gerontološkog centra i usluge koje finansira lokalna samouprava, za 2018. godinu izdvojeno je 44 miliona dinara. To je u odnosu na prethodni period više za 16%. Znači, govorimo o usluzi pomoć u kući i nega u kući i radu gerontoloških klubova. Znači, pričamo o broju korisnika koji je preko 7000 lica sa tendencijom, znači, i otvaranje novih gerontoloških klubova od najmanjih mesnih zajednica, je li tako, do i većih mesnih zajednica, znači od Mišićeva i do Palića. Pokrajinski sekretar za socijalnu politiku, demografiju i ravnopravnost polova Predrag Vuletić boravio je danas u radnoj poseti gerontološkom centru Subotica i tom prilikom je istakao da je pokrajinska vlada u prethodnom periodu u gerontološki centar uložila oko 7 miliona 100.000 dinara, dok je u kolevku uloženo 13 miliona 200.000 dinara, što predstavlja 13,2% od ukupnog budžeta za unapređenje socijalne zaštite. Ono što je bitno sada na početku godine da kažem, što se tiče budžeta za 2018. godinu,
a vezano za program unapređenja socijalne zaštite pokrajinska vlada i pokrajinski sekretarijat je ovu stavku, tako možemo da kažemo, u okviru budžeta je uvećana za 16%. Iz gerontološkog centra za ovu godinu najavljuju povratak usluge seoskog domaćina za starija i samačka domaćinstva, kao i uslugu fizioterapeuta u kućnim uslovima. Naknada za ličnog pratioca i personalnog asistenta povećana je sa 8 na 10 hiljada dinara, rekao je Ilija Đukanović, član gradskog veća zadužen za socijalnu zaštitu, boraveći u poseti gerontološkom centru u Subotici. On je istakao da su novčana davanja koja se isplaćuju preko Centra za socijalni rad u odnosu na 2017. godinu uvećana za 5,8% i iznose 10,7 miliona dinara. Znači, prošle nedelje je održana sednica gradskog veća. Nadoknada za ličnog pratioca i personalnog asistenta je podignuta sa 8.000 dinara na 10.000 dinara. Znači, 25% smo uspeli da podignemo ovu nadoknadu. Neću da kažem da je to dovoljno, ali ako budemo imali ovakav trend, sigurno ćemo u narednim godinama doći do jednog pristojnog iznosa za osobe koje se brinu, znači, o deci i odraslima. Predsedniku fondacije Tijana Jurić Igoru Juriću sinoć je na svečanosti u Jugoslovenskoj kinoteci uručena Ninova nagrada ličnost godine. Tijani, mogu samo da obećam da moja borba neće prestati dokle god budem živ, jer želim da se borim za svako dete, kazao je Igor Jurić, otac Tijane koja je ubijena 2014. godine. Nagradu Igoru Juriću uručila je prošlogodišnja dobitnica Branislava Kostić iz Leskovca. Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture organizuje skup koji će se u sklopu javne rasprave o nacrtu zakona o izmenama i dopunama zakona o planiranju i izgradnji održati u Subotici u četvrtak u Velikoj većnici gradske kuće od 11 do 14 časova. Tekst nacrta zakona je dostupan na internet stranici Ministarstva građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture www.mgsi.gov.rs kao i na portalu e-uprave. Donošenje ovog zakona je uslovljeno potrebom da se otklone određeni nedostaci koji su uočeni u dosadašnjoj praksi sprovođene zakona o planiranju i izgradnji, kao i da se poboljša efikasnost izdavanja elektronskih akata za građenje. Da bi se ovi ciljevi ostvarili, potrebno je razmotriti predložena rešenja i pribaviti predloge za unapređenje nacrta od strane nadležnih državnih organa i drugih zainteresovanih aktera. U tu svrhu je predviđeno da javna rasprava traje do 6. februara 2018. godine. Primedbe, predlozi i sugestije dostavljaju se Ministarstvu građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture putem elektronske pošte na e-mail adresu dejan.carapić@mgsi.gov.rs ili poštom na adresu Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture sa naznakom javna rasprava o nacrtu zakona o izmenama i dopunama zakona o planiranju i izgradnji. 11.000 Beograd, ulica Nemanjina 22-26. Nacrt zakona o izmenama i dopunama zakona o planiranju i izgradnji objavljen je i na zvaničnom sajtu Ministarstva građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture. Privredna komora Srbije pozvala je danas privrednike da do 6. februara kandiduju svoje kompanije i brendove za prestižno priznanje najbolje iz Srbije. Privredna komora Srbije u saradnji sa Ministarstvom trgovine, turizma i telekomunikacija akciju Najbolje iz Srbije organizuje 13. put, a najbolji robni i korporativni brendovi ove godine biće izabrani u 24 kategorije. Na okruglom stolu pod nazivom Duvani mladi istaknut je podatak da su 10% učenika starijih razreda osnovne škole u našoj zemlji pušači, dok se taj procenat povećava na 25% kod učenika u prvom razredu srednje škole. Okrugli stol održan je u saradnji Zavoda za javno zdravlje i Instituta za javno zdravlje Srbije dr. Milan Batut uoči obeležavanja Nacionalnog dana bez duvanskog dima koji će se obeležiti 31. januara pod sloganom Odrasli puše i mene guše.
Na pušenje kod mladih ljudi, prema rečima Biljane Kilibarde, šefice Kancelarije za prevenciju pušenja, utiču brojni faktori kao što su neadekvatna primjena zakona o zabrani pušenja, visoka izloženost duvanskom dimu u okruženju, loš primjer roditelja i nastavnika. Prema podacima istraživanja iz 2017. godine u našoj zemlji 10% mladih učenika 5., 7. i 8. razreda su pušači, dok se u prvim razredima srednje škole taj procenat povećava na 25%, dok 4. od 10. žele da prestane sa konzumiranjem duvana. Uočavamo učestalost pušenja koja je 12-13% među tom populacijom, ali vidimo i probleme koje ukazuju na potrebu jačanja te multisektorske saradnje. Naprimjer, jasno je da je zabranjena prodaja duvana maloletnim osobama, a opet imamo tu preko 80% mladih koji su kupili duvanski proizvod i nisu bili odbijeni zbog godina. Onda imamo visoku izloženost duvanskom dimu u sobstvenom domaćinstvu, znači 60% je izloženo duvanskom dimu tih mladih. Izazovi koje duvanska industrija postavlja pred mlade ljude su elektronska cigareta i otvaranje nargila barova, što ima izuzetno negativan efekt, složili su se učesnici. Mladi nisu dovoljno upućeni u posljedice koje po zdravlje izaziva pušenje, a duvanski dim sadrži 70 kancerogenih materija. Okrugli sto je svakako doprinao da svi učesnici na ovom današnjem okruglom stolu saznaju nešto novo i nešto više o nekim novim izazovima koje pred uopšte celu populaciju, posebno mlade, se stavlja duvanska industrija plasirajući nove proizvode koje praktično imaju za cilj da formiraju jednu novu skupinu pušača, a to su na prvom mestu mladi i žene. Apoteka Subotica godinama radi na prevenciji pušenja i smanjenju broja pacijenata koji puše. Ono što je jedinstveno što radimo, mislim da se ne radi nigde u Srbiji, to je da farmaceuti apoteke Subotice imaju mogućnost da svaki takav razgovor kao svoju intervenciju, koja je naravno besplatna, kao jedna farmaceutska usluga, da je zabeleže i da je onaj koji je dobio tu uslugu, odnosno intervenciju, taj naš pacijent, da dobije na jednom isečku koji ide uz fiskalni račun, zabeleženo da je obavljena konsultacija u vezi bilo čega. U ovom slučaju obavljena je konsultacija u vezi prevencije, odnosno prestanka pušenja. Prema podacima istraživanja koje su 2013. godine izvršena na nivou Severno-Bačkog okruga i naše države, uočen je porast upotrebe duvanskih proizvoda kod mladih u većem procentu kod devojčica, a manje od 20% domaćinstava je bez duvanskog dima, što znači da su mladi ljudi u velikoj meri izloženi duvanskom dimu. Povodom obeležavanja nacionalnog praznika Bunjevaca, Dana velikog prela, koji će se i ove godine održati 2. februara na Marin dan, u restoranu Spartakes raspisan je konkurs za izbor najlepše prelje velikog bunjevačkog prela 2018 i najlepše preljske pesme. Svi zainteresovani za učešće na jednom od ova dva konkursa bi trebalo da se prijave do 30. januara u prostorijama Centra za kulturu Bunjevaca, Trg cara Jovana Nenada 15/5 ili na telefon 024-551-6 04. Dan velikog prela je jedan od 4 nacionalna praznika Bunjevaca. Svako ko radi i ko se bavi poezijom, od njegove inspiracije zavisi kakva će pisma biti. A koja će biti odabrana, to zavisi od stručnog žirija koji će normalno izvršni odbor Nacionalnog savjeta Bunjevačke nacionalne manjine imenovat. To će biti u ponedeljak, tako da u ponedeljak je i zadnji dan da se prikupi, pa ćemo onda to i vidjeti ko će biti. A što se tiče propozicija za izbor najljepše prelje za ovu godinu, pa mi to imamo već standardno urađeno i obično svim onima kojima šaljemo dopisem ili koji se javi, uglavnom mi te neke propozicije pokažemo. To je u stvari taj deo koji na osnovu čega i kako žiri ocenjuje. Pa šta tražimo? Tražimo u suštini da ta prelja koja želi da se takmiči, da ona izgleda onako kako bi stvarno trebala da izgleda jedna cura lipo obučena bunjevačku narodnu nošnju. Normalno insistiramo na svim tim delovima koji predstavlja tu jednu pripovitku bunjevačke prelje. Veliko prelo će u subotu organizovati Hrvatski kulturni centar Bunjevačko kolo u sali tehničke škole sa početkom u 19:30. Gostima će biti služena tradicionalna jela, a za muziku će biti zadužen tamburaški ansambl Harmonija iz Zagreba i tamburaški ansambl Ruža iz našeg grada. Predsjednik organizacionog odbora Velikog prela Denis Lipozenčić kaže da vlada veliko interesovanje za ovogodišnje Veliko prelo, te da ima mnogo prijavljenih kandidata na konkursima za izbor najlepše prelje i najlepše preljske pesme.
darovi za, trudimo se isto da budu atraktivni za sve njih, tako da će za naše tri najljepše prelje dobiti vrednu sliku koja se nastala na koloniji Bunarić, isto koja organizuje Hrvatski kulturni centar Bunjevačko kolo, Bunjevačke papuče, a najljepša prelja će dobiti jedan vredan dukat, zlatni dukat. Isto tako, pobednik najljepše preljske pisme će dobiti vrednu sliku akademskog umetnika, dar Hrvatske likovne udruge Croart. Hvalimo se Zavodu za kulturu vojvođanskih Hrvata, koji je samo za ovu priliku uspio završiti i izdati knjigu zbirke peljskih pisama. Napravljen je jedan izbor, znači od dosadašnjih peljskih pisama, što najbolji, što najpopularniji, tako da će jedna mala promocija te knjige biti i na samom velikom prelu. Isplata drugog dela penzija za decembar 2018. godine za korisnike PIO fonda počeće u četvrtak. Klijenti banke, korisnici ovih penzija, novac mogu da podignu na šalterima svih ekspozitura, saopštila je banka Poštanska štedionica. U okviru obeležavanja Svetosavske nedelje, sinoć je u zadužbini Dušana Radića održano veče knjige pod nazivom Put ka istini. Gosti Srpskog kulturnog centra Sveti Sava bili su Aleksandra Ninković-Tašić i Aleksandar Gajšek, a Arno Gujon uputio je poruku prisutnima putem videobima. Arno nije došao u Suboticu jer je juče ujutro u Patrijaršiji primio orden Svetog Save prvog reda, ali je obećao da će Subotičani uskoro imati priliku da razgovaraju sa njim uživo. Tokom večeri predstavljene su tri knjige izdate u ediciji Agape, a svaka od njih govori o istraživanju činjenica koje su bile manje poznate. Aleksandra Ninković-Tašić govorila je u svojoj knjizi Zvezdobrojci, u kojoj je ispričala priče o tri dečaka, Mihajlu Pupinu, Nikoli Tesli i Milutinu Milankoviću. Fundamentalna nauka živi na stubovima duhovnosti i to nam se otkriva u delima koje su nam ostavili ovi velikani i ja se nadam da će mladi ljudi dobiti hrabrost da ono što osjećaju udruže sa svojim razumom i da budu hrabri u tome kako misle. Nije danas lako ukrstiti veru i nauku i to je jedna od misija. Samo otvoriti prave reči. Znate, kada Mihajlo Pupin počinje svoj naučni ekspoze, on ga počinje rečima: nauka me je učinila boljim hrišćaninom. Mi tu možemo samo staviti zarez, a sve ostalo napraviti kao pokušaj da ove prave istinite reči stignu i do mladog čoveka. Posle nekoliko godina odbojkaški klub Spartak ponovo je započeo sa školom odbojke za dečake uzrasta od 7 do 15 godina. Treninzi će se odvijati tri puta nedeljno i otvoreni su za sve bez obzira da li su u pitanju početnici ili momci koji su već imali priliku da se susretnu sa odbojkaškom loptom. Ljudi u klubu i sam trener su prepoznali momenat, prepoznali su sjajnu igru momaka ove sezone kao i prošle i odlučili su da, po mojim nekim informacijama, nakon 15 godina osnuju svoju školu odbojke i mislim da jedan grad kao što je Subotica sa tim brojem stanovnika zaslužuje da ima jednu kvalitetnu školicu i da ti sjajni momci seniori imaju prave naslednike jednog dana. Gde i kada se održavaju treninzi? Treninzi su tri puta nedeljno, utorkom i nedeljom su u osnovnoj školi Miloš Crnjanski, četvrtkom su u hali Dudova šuma. Postoje određeni problemi što se tiče termina za decu koja idu posle podne u školu, ali mi smo i za to našli rešenje, da sada ne bi puno komplikovao, najbolje da se oni jave, da se roditelji zainteresovani jave na moj broj telefona koji je 064-03-22-027. I mogu također na Facebooku da lajkuju stranicu našeg kluba, samo da ukucaju naznačeno škola odbojke, pošto tamo sve imamo informacije koje ja vodim i tu isto mogu da se informišu i da dođu na trening. Šta je cilj škole odbojke? Ovo je cilj da škola krene redovno i normalno da funkcioniše, da skupimo neki određeni broj dece, a krajnji neki cilj je da pravimo igrače, da stvaramo igrače za našu seniorsku ekipu. Ako iko od njih svojim kvalitetom preraste, da tako kažem, Suboticu i Spartak, naravno da će napraviti zavidnu odbojkašku karijeru. Kako prepoznati talenat kod dečaka? Ono što mi kao odbojkaški treneri prvo
da tako kažem, snimimo i primetimo kod dece, to je njihova visina, dužina ruku, dužina nogu, šake, stopala, i mi onda sami predvidimo neke njegove maksimalne, dohvate, da se tako izrazim, i onda jedino što ostaje, to je predan rad. Odbojka je malo kompleksniji sport, da deca savladaju, malo je motorički zahtevniji, ali zato smo mi treneri tu da im to uprostimo i da savladaju sve naše, da tako nazovem, slatke probleme. U nastavku slede i ostale sportske informacije. Košarkaši Spartaka doživjeli su 6. uzastopni poraz u prvenstvu Košarkaške lige Srbije. U okviru 15. kola Subotičani su sinoć kao gosti izgubili od Zlatibora sa ubedljivih 77:57, koji na prethodnoj utakmici u Subotici protiv OKK Beograda, izabranici trenera Dragoljuba Vidačića, koji zbog povreda imaju ozbiljnih kadrovskih problema, loše su otvorili meč, što su domaćini vešto iskoristili pa su prvu četvrtinu rešili u svoju korist sa dvostruko većom prednošću. U nastavku susreta košarkaši Spartaka zaigrali su bolje i efikasnije, ali to nije bilo dovoljno da nadoknade dupli rezultatski minus iz prve deonice, koja je izgleda opet bila presudna i ponovo je odlučila konačnog pobednika. Rezultati po četvrtinama bili su 24:12, 18:17, 16:13 i 19:15. Najefikasni igrači u redovima Subotičana bili su kapiten Miloš Nikolić, koji je postigao 16 poena, i Dejan Pejić, koji je upisao 2 koša manje. Šansu da zabeleže novu pobedu i da poprave plasman na tabeli, košarkaši Spartak imaće već u subotu 27. januara, kad im u 19:30 u goste dolazi poslednje plasirana Sloga iz Kraljeva, a Subotičani će imati priliku da uživaju u duplom košarkaškom programu, pošto će košarkašice Spartaka u okviru 16. kola prve lige Srbije istog dana, ali od 17:00 ugostiti ekipu Šapca. Đorđe Ivanović, zvanično najbolji fudbaler jesenjeg dela šampionata Super lige, više nije član fudbalskog kluba Spartak. Nakon više od mesec dana pregovaranja i nagađanja, najefikasniji strelac plavih golubova prešao je u tabor državnog šampiona Beogradskog Partizana, sa kojim je potpisao ugovor na 4 godine. Tako se Đorđe Ivanović juče u poslednjim minutima nije našao na spisku putnika za Antaliju, gde su njegovi dojučerašnji klupski drugovi otputovali na dvonedeljne pripreme, nego će on sutra sa crno-belim futbalerima otputovati na pripreme na Kipar. Hokej klub Spartak bio je domaćin tradicionalno međunarodnom 8. po redu međunarodnom turniru Spartans 2018. za selekcije 8-godišnjaka i 10-godišnjaka, na kojem je učestvovalo ukupno 16 ekipa po 8 u obe uzrasne kategorije. Osim toga, Subotičani su bili organizatori i domaćini turnira za iste uzrasne kategorije u sklopu prvenstva Srbije, na kojem se nadmetalo ukupno 12 ekipa u obe kategorije. Na ovim takmičenjima hokej klub Spartak ugostio oko 300 dece, koja su odigrala blizu 100 utakmica, na kojima su pokazali zavidan nivo znanja, a Subotičani su dokazali da njihovi dečaci i devojčice ni malo ne zaostaju za svojim vršnjacima u regionu, uprkos limitiranom vremenu provedenom na ledu uzrokovanom infrastrukturnim uslovima. Na stadionu Mali sportova od 26. do 28. januara održat će se tradicionalni 13. po redu međunarodni turnir za veterane u hokeju na ledu Winter Classic 2018. na kojem će učestvovati ukupno 14 ekipe iz 7 država, dok će 8-godišnji, 10-godišnji, 12-godišnji i 14-godišnji hokejaši Spartaka imati nastupe u okviru prvenstva Mađarske. Sledi vremenska prognoza. Sutra prepodne oblačno i suvo, popodne umereno oblačno vreme. Duvaće slab vetar, minimalna temperatura 0, maksimalna dnevna 5 stepeni. Biometeorološka situacija može relativno nepovoljno uticati na većinu hroničnih bolesnika. Najizraženije tegobe mogu osetiti cerebrovaskularni i srčani bolesnici. Tokom prepodneva u predelima sa maglom opre se savjetuje astmatičarima. Problemi sa snom i bolovi u mišićima su moguće meteoropatske reakcije. Opre se savjetuje učesnicima u saobraćaju. Još jednom gledamo najvažnije vesti. Pokrajinski sekretar za socijalnu politiku, demografiju i ravnopravnost polova Predrag Vuletić posetio je danas gerontološki centar Subotica, u koji je pokrajinska vlada u prethodnom periodu uložila više od 7 miliona dinara. Naknada za ličnog pratioca i personalnog asistenta povećana je sa 8 na 10.000 dinara, rekao je Ilija Đukanović, član gradskog veća zadužen za socijalnu zaštitu.
Na okruglom stolu pod nazivom Duvani mladi istaknut je podatak da su 10% učenika starijih razreda osnovne škole u našoj zemlji pušači, dok se taj procenat povećava na 25% kod učenika u prvom razredu srednje škole. Muški odbojkaški klub Spartak pokrenuo je školu odbojke. Bio je ovo Infoblok. Ostanite i dalje uz Jueko.